Goran Šehovac istakao je da mu je čast što je izabran za koordinatora boračkih organizacija Sarajevsko-Romanijske regije i člana predsjedništva Boračke organizacije Republike Srpske, te da će se truditi da ujedini sve opštinske odbore kako bi zajedničkim snagama radili na poboljšanju statusa boraca. Mi moramo potitno da radimo na mjesečnom boračkom dodatku, moramo da povećamo sve invalidnine i ratne i porodice poginulih da prate tu potrošačku korpu. Moraju demobilisani borci da idu također da se liječe po banjama, isto kao i borci, kao ratni vojni invalidi i porodice poginuli, jer ljudi su to zaslužili. Šehovac se osvrnuo i na tvrdnje pojedinih kolega da je politički izabrana funkciju koordinatora, istakavši da to nije istina. Ko mene poznaje, moj rad u boračkoj organizaciji, mene političar ne može nijedan kupiti, ne može me potkupiti, znači, nama ovdje, ovim ljudima ovdje je samo jedan interes, status boraca. I u to ćemo u narednom periodu i da rješavam. Ja obećavam to. Na današnjoj sjednici izabrani su i predstavnici odbora ratnih vojnih invalida i poginulih boraca Sarajevsko-Romanijske regije. Znamo svi invalidi da smo već u lošem stanju. Trebamo im, ovi što nisu dobili još stanove i što nisu zbrinuti, trebamo im obezbijeti i pomagati ih u što većem broju i davati im ljudima što traži. Zalažem se za svoju populaciju, a nevezano za moju populaciju, sa svojim saradnicima uvijek sam tu i uvijek sam za njih, a i oni su za mene. U radu izborne sjednice učestvovali su predstavnici porodica poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca Sarajevsko-Romanijske regije.